Tradicionalno turistička organizacija Aranđelovca organizuje manifestaciju Ulica nasmijanih lica. Kako ćete obradovati kako najmlađe, tako i ostale sugrađane i goste Aranđelovca? Ulica nasmijanih lica je još jedna manifestacija koja je dobro prihvaćena od naših sugrađana u našem gradu, tako da evo već tradicionalno mi početkom juna započinjemo tu akciju. Ove godine smo predvideli da to bude 7. juna u prepodnevnim časovima od 11 sati. Biće zatvoren deo glavne ulice od Žućinog parkića do Šarene kapije, tako da će tu defilovati deca pod maskama. Mi smo u saradnji sa dečjim vrtićem, osnovnim školama sa teritorije naše opštine i ostalim ustanovama, Centrom za kulturu, sportskim centrom, konjičkim klubom i nekim drugim ustanovama organizovali maskembal. Tako da, znači, maskembal se predviđa da deca počnu defile od Žućinog parkića, znači pod maskama su, i prođu skoro veći deo grada i dođu do trga gde će se odvijati, znači, da kažemo, završnica otvaranja manifestacije Ulica nasmijanih lica. Tu je predviđeno kraći program uz kulturno, znači bit će kulturno-zabavni program, učešće će uzeti i RMP, plesna škola i još neki drugi. Šta planirate u narednom periodu kada je u pitanju ova manifestacija? Pa u narednom periodu planiramo kulturno-zabavne sadržaje, većinom će to biti u saradnji sa Centrom za kulturu našim, tako da bit ćete na vreme obavešteni, bit će sportski savez, konjički klub, pozorišne predstave, ali sve ćete na vreme biti obavešteni. Kakve su povratne informacije kada je u pitanju ova manifestacija? Pa evo, ja sam na početku rekla da je manifestacija jako lepo prihvaćena od naših sugrađana, ali i od posetilaca našeg grada. Znate, ljudi koji dovedu decu da borave u Aranđelovcu, oni se uključuju u našu manifestaciju i to im je nešto što se deca eto zabave, a roditelji malo daju sebi oduška.